Porodica Madeleine Albright je potvrdila vest o njenoj smrti. Bivša državna sekretarka SAD-a Madeleine Albright preminula je u sredu, objavila je njena porodica. Preminula je od kancera, okružena porodicom i prijateljima. Slomljena srca, objavljamo da je doktorka Madeleine K. Albright, 64. državni sekretar SAD-a i prva žena na toj poziciji, preminula, objavila je porodica u saopštenju. Rođene kao Marijana Korbelova, Albright je emigrirala u SAD iz Čehoslovačke sa porodicom 1948. godine.